Stravične slike razaranja Topčić polja u svibnju prošle godine obišle su svijet. Ne bez razloga. Bujični nanosi doslovce su zatrpali ovo ravničarsko selo kod Zenice pored magistralne ceste M17. Na godišnicu poplava ozvaničen je završetak projekta sanacije stotinjak kuća. No jedan broj mještana još nema krov nad glavom. Mjesna zajednica koju je u maju prošle godine prekrilo, kako se procjenjuje, oko 4 miliona kubika bujičnih nanosa, vraća se normalnom životu. Uz podršku domaćih i stranih donatora obnovljena je 101 kuća. Projekat sanacije objekata u Topčić polju je prvi projekat koji smo mi počeli nakon poplava u maju prošle godine. Ukupno je u sklopu projekta uključeno je izgradnja novih objekata koji su potpuno srušeni ili sanacija objekata koji su oštećeni. Za sanaciju šteta u Topčić polju do sada je izdvojeno 1.650.000 maraka. Najveći dio sredstava uz grad i kanton osigurali su Crveni polumjesec Ujedinjenih Arapskih Emirata, Merhameti i Crveni križ. Vlada Ujedinjenih Arapskih Emirata je uručila donaciju vrijednosti od 2 miliona konvertibilnih maraka posredstvom vlade Bosne i Hercegovine. Uz ovih stotinjak još 200 domaćinstava je štete saniralo vlastitim sredstvima. Donator mi je samo uradio gornji dio, onaj to djelimično je uradio, ja sam već investirao dosta, penzioner sam, mala mi je penzija, tako da sam sad vjesim ko u zraku. Uporni su u tome da je završeno, međutim još uvijek ima porušeni objekata i kuća za koje su dobili sredstva, a nisu utrošili, izostavili su ih. Bez krova nad glavom je desetak porodica čiji su domovi ugroženi klizištima i za koje se priprema poseban projekt. Među njima je i kuća Zejnila Halilovića. Uglavnom, ja bio zadovoljan što god da se desi, ali da se počne već jedno šat. Godina dana je veliki. Nisu samo kuće uništene, nego i usjevi. Mještani koji su živjeli od poljoprivrede sada traže da se zemljište očisti od bujičnih nanosa. Ja apelujem na bilo koga da nam njive očiste, da sijemo, jer mi već drugu godinu gubimo sjetvu. Šta ćemo mi u Topčić polju ako smo ko u gradu? Mi moramo sve kupiti, a njive nam stoje neočišćene. Na području Zenice u poplavama je oštećeno 900 objekata, od čega je projektima obnove do sada obuhvaćeno više od 500. U pripremi su novi projekti, a uz pomoć Svjetske banke u narednim mjesecima planirana je rekonstrukcija nekoliko važnih putnih pravaca i riječnih korita.